je pokazao zašto ga je Partizan angažovao u zimskom prelaznom roku. Posle 2 postignuta gola protiv Sinđelića u Kupu Srbije, makedonski internacionalac bio je dvostruki strelac i na prvenstvenom meču protiv Bežanije. Fudbaleri Partizana savladali su u 21. kolu posljednje plasiranu ekipu u šampionatu sa 2:0. Tim rezultatom završeno je i prvo poluvreme. Za Partizan su nastupili Darko Božović, Rnić koji nosio kapitensku traku, Đorđević, Vještica, Obradović, Ednilson, Žuka, Tošić, Lazić, Dijaraj i Čadikovski. Na klupi su sedeli Mladen Božović, Lazetić, Stjepanović, Lakić, Knežević, Četković i Maletić, a priliku su u drugom poluvremenu dobili Maletić, Stjepanović i Mladen Božović. Na drugoj strani Ljubiša Stamenković odlučio se za sljedećih 11. Zoran Mijanović na golu, slede Kolaković, Ranđelović, Mihajlović, Baranin, Jeremić, Putinčanin, Some, Tucaković, Prodanović i Lovrić. Rezerve Ostojić, Nikolić, Ilić, Stojanović, Isidorović, Marko Nikolić i Ivanović. Šansu u drugom poluvremenu, odnosno u prvom, dobili su Nemanja Ilić već u 25. minutu, Nikolić i Stojanović. Glavni arbitar na utakmici bio je Miodrag Gogić iz Novog Sada, pomagali su mu Petar Davidović i Ivan Mrkić. Rezervni sudija Peđa Dumnić također iz Novog Sada, a delegat Dragan Marković iz Beograda. Vidjeli smo u prvom minutu pokušao je Diara ubacivanjem u sredinu, ali je Tucaković izbio loptu u kornera. Već u drugom nova prilika, prošao je po desnoj strani Čadikovski, uposlio Zorana Tošića koji šutira visoko preko gola. Samo 2 minuta kasnije novi pokušaj fudbalera Partizana da stignu do prednosti. Slobodan udarac izveo je Nemanja Rnić, zatim Žuka, a iz daljine pokušava Diara. Po zemlji bacio se Zoran Mijanović, golmana Bežanije, i uspeo nekako da izbije loptu u korner. Posle udarca iz ugla koji je izveo Zoran Tošić, na drugoj stativi bio je Diara. Čadikovski u duelu sa Mijanovićem, na kraju novi korner za fudbalere Partizana. O dominaciji domaće ekipe na početku utakmice najbolje svedoči podatak da su igrači Partizana u prvih 10 minuta izveli čak 5 kornera. Slikom smo u 7. minutu susreta Rnić, Diara je propustio loptu do Čadikovskog, 1:0 za Partizan. Stekao se utisak da je Diara samo propustio loptu, a u prilog tome ide i podatak da se niko od fudbalera Bežanije nije žalio posle ovog gola. Partizan je prvo mogao do 2:0 u 14. minutu. Oboren je Obradović, bio je to slobodan udarac za Partizan na polovini Bežanije, a onda veoma lepa akcija crno-belih. Ednilson, Lazić, Čadikovski petom vraća loptu za Lazića koji je bio u 100% prilici. Mijanović je u ovoj situaciji veoma lepo odreagovao. Na tribinama stadiona Partizana bilo je oko 4000 gledalaca. Domaćin je novu priliku stvorio u 17. minutu. Lazić, Rnić, za trenutak interveniše odbrana Bežanije, pokušao je Žuka, zatim i Tošić. Dragan Čadikovski je u 19. minutu iskoristio na najbolji način nesigurnost odbrane Bežanije i golmana Zorana Mijanovića. Partizan je poveo sa 2:0, asistent Diara. Još jedan prekid, ovaj puta na polovini Partizana, Čadikovski grudima prema Diari. U prodoru je bio Đorđe Lazić koji je oboren na nekih 17-18 metara od gola Bežanije. Sada je udaljenost nešto veća, Zoran Tošić šutira, a Mijanović nekako uspeva da izbije loptu u korner. Ostaje 2:0 za Partizan.
Prvi ozbiljni napad po gola Partizana fudbaleri Bežanije izveli su u 35. minutu. Loptu je prihvatio Ranđelović, pored njega je bio Đorđević, zatim Ibrahima Some koji je iz okreta u padu šutirao pored gola. Posle prvog poluvremena Partizan je imao prednost protiv Bežanije od 2:0. Dvostruki strelac bio je Čadikovski u 7. i 19. minutu. Prvu priliku u nastavku imali su gosti u 54. minutu. Some pa Kolaković odlično za Mihajlovića koji se našao u 100% prilici, a Darko Božović odlično interveniše. A u istom tom 54. minutu odmah nakon kornera Bežanije prilika i za Partizan, dugačka lopta za Zorana Tošića, kontranapad 3:2. Tu je Vasilije Prodanović, Tošić prepušta loptu Čadikovskom koji je prevario Prodanovića, zatim vratio loptu za Tošića, a Tošić pokušao na drugoj stativi da pronađe Dijaru i sprečio se Mijanović. Tek u 64. minutu nova prilika za Partizan, još jedan dobar kontranapad. Žuka je izneo loptu do polovine Bežanije, odigrao na desnu stranu gde je bio slobodan i Čadikovski kao i Maletić koji je prihvatio loptu. Na drugoj strani je Dijara, Maletić odlučio da sam završi ovu akciju, ali samo korner za Crno-bele. Nekoliko trenutaka kasnije Partizan je mogao do trećeg gola, a Dragan Čadikovski do hat-trika. Nemanja Rnić je centrirao sa desne strane. Vidjeli smo na početku drugog poluvremena jednu od dve velike prilike za Bežaniju. Ovo je druga 15 minuta pre kraja utakmice. Bio je to kontranapad po desnoj strani nakon što je Ivan Obradović izgubio loptu. Ponovo se vratio Obradović, Prodanović, zatim Ilić, Ranđelović. Još jedna sjajna prilika. Ilić je ovaj put u šansi da savlada golmana Partizana Darka Božovića koji je i u ovoj drugoj situaciji veoma dobro intervenisao. Selimo se sada na drugu stranu, 77. minut, priliku je propustio Slaven Stjepanović koji je lob udarcem pokušao da savlada Mijanovića. Interesantno je da sudija Miodrag Ogić u 84. minutu nije dosudio ni prekršaj u korist fudbalera Partizana. Ibrahima Some je odgurnuo Ivana Obradovića koji je udario u svog golmana Darka Božovića. Božović je dobio jedan udarac u glavu. Ne radi se o težoj povredi, ali nije mogao da nastavi utakmicu, tako da je posljednjih nekoliko minuta branio Mladen Božović. U drugom poluvremenu i jedni i drugi imali su nekoliko prilika, a ovo je posljednja na utakmici u 90. minutu kontranapada. Slaven Stjepanović je predao loptu do Maletića, otvorio se prostor na desnoj strani za Nemanju Rnića koji je pronašao u 16. dvostrukog strelca Čadikovskog koji pokušao da savlada Mijanovića po treći put na ovoj utakmici. Ostalo je u okviru 21. kola Meridian Super Lige, Partizan Bežanija 2:0, Čadikovski je bio strelac u 7. i 19. minutu. Još jednom Stjepanović pokušava da prođe, da proigra Čadikovskog koji se po mišljenju drugog pomoćnika Petra Davidovića u ovoj situaciji nalazi u ofsajdu.